Jedan prijatelj legionar, koga možda znate, Dragan Marković, mi je rekao da francuski legionari iz Legije stranaca ne vole da nose Milan antitenkovske sisteme, zato što su od njih umiru od raka. Raspitao sam se malo među ljudima koji to znaju i rekli su mi da su ti projektili od osiromašenog uranijuma, jer on mnogo jače i brže i efikasnije prodire kroz tenkovske oklope. A ti, Milan sistemi, se isporučuju besomučno ukrajinskim vojnicima. Ti Milan sistemi se sada već prodaju i na crnom tržištu u Nemačkoj. A onda mi je jedan prijatelj, kada sam se raspitivao, skrenuo pažnju da američki Javelin isto ima projektile od osiromašenog uranijuma. Pa se šta se događa? Znači, Amerikanci i Francuzi ukrajinskim vojnicima daju antitenkovske sisteme koji možda pogađaju ruske tenkove, ali garantovano ubijaju one koji koriste Javelin i Milan sisteme. Prenesite to ljudima koji koriste to u ratu protiv tih groznih Rusa. Ubijanje vojnika svojih je zločin.